On je uvek tu da podeli flajere na štandu ako je u pitanju saje, da proveri da li su svi startovali da kuvaju pasulj na pasuljadi, da do detalja isplanira tradicionalnu sudaničku likovnu koloniju. I još mnogo toga. Zašto bi trebalo vremena da se sve nabroji? Jer iza radnika turističke organizacije Kraljevo, Branka Ljubojevića, više je od četvrt veka rada u oblasti turizma. Za predani rad došla je i nagrada najbolji operativac među lokalnim partnerima u Srbiji i u oblasti turizma. Nagrada je stigla od asocijacije Bašta Mašta, koja organizuje različite turističke manifestacije, a između ostalih i manifestaciju Izađimo na teglu, koja se organizuje u 30 gradova Srbije. Nagrada je dodeljena na završnoj manifestaciji održanoj u Sokobanji. Na moje veliko zadovoljstvo i mojih moji kolega, direktorki i ostali koji smo tamo bili prisutni. Ovaj, prijatno se iznadilo kad su ovaj, me proglasili za najboljeg operativca na toj manifestaciji, znači eto, u, između 30 gradova u čitavoj Srbiji. Je li to veter u leđa i još nije mnogo staža ostalo da bude još više posla? Pa dobro, iskreno da budem, ja taj veter u leđa doživljam kao neku radnu naviku koju imam, evo ovih nepoli 40 godina radim, mislim da radim korektno svoj posao, trudim se maksimalno, uopšte ne gledam ni na godine, ni na moje fizičke predispozicije i tako dalje, tako da ovaj, zaista znači puno, iskreno da budem, le, meni prijelo, zaista mi je prijelo, lepo je kad neko vidi vaš rad van ustanove. Branko učestvoje u pripremi više od deset manifestacija u kojima je turistička organizacija organizator ili suorganizator. Mnogo je obaveza oko svih. Treba to sve skockati, kako kažu mladi, mnogo sati na terenu, van radnog vremena. Ali kada se sve završi i vide se dobri rezultati, dani, a bogom mi ponekad i meseci rada i truda nisu teški, kaže on. Najvažnije je naći zajednički jezik sa svojim timom, ali i sa predstavnicima javnih ustanova i organizacija koje učestvuju u nekoj manifestaciji. Ističe najbolji operativac i dodaje šta mu je motiv. Motiv mi je da, da nešto što se radi da bude kako treba. Da prvo budem ja zadovoljan, onda da kažu kolegi, direktori firme, e to je to, ili hvala Bogu uvek, bez obzira na svoje godine, na svoje iskustvo, apsolutno sam spreman da prihvatim svaku sugestiju što će doneti bolji tak ili toj manifestaciji na kraju i kraju i organizaciji Kraljeva koje meni je to, zaista nije, nije otrstana fraza, ali moja druga kuća, tu sam već dve decenije. Turistička organizacija Kraljevo sada ima i zvanično najboljeg operativca u Srbiji. Pa onda ni ne čudi što je ove godine dobila brojne značajne nagrade na različitim takmičarskim manifestacijama.